Nakon potvrde ruskog predsjednika i ruskog ministra odbrane da su ruske snage zauzele Artjomovsk, odnosno Bahmut, oglasio se i predsjednik Ukrajine. Zelenski je potvrdio danas pad Bahmuta, javljaju mediji. Kako prenose iz vestija, ukrajinski lider je priznao poraz u razgovoru sa predsjednikom SAD Josephom Bidenom u Hirošimi, u kojoj se održava summit G7. Iako Ukrajina nije država članica G7, na insistiranje Zelenskog, on će danas učestvovati u sednici posvećenoj Ukrajini. Upitan da li oružane snage Ukrajine još uvek kontrolišu Bahmut, Zelenski odgovorio kratko: "Mislim da ne." A zatim dodao da je grad skoro u celini razrušen i da je u njemu malo šta ostalo. "Danas je Bahmut samo u našim srcima", poručio je. Predsjednik Rusije Vladimir Putin i ministar odbrane Rusije sinoć su čestitali ruskim vojnicima na završetku operacije za uzimanja grada. Osnivač grupe Wagner Jevgenij Prigožin juče je kazao da je grad osvojen i da će se njegove jedinice povući 25. maja kako bi se vojnici zasluženo odmorili i prošli dodatnu obuku.